Rusko ministarstvo odbrane potvrdilo je napad na Kremenčug. Vazdušni napad zalihe municije u Kremenčuku u Ukrajini izazvao je požar u zatvorenom trgovačkom centru u blizini, tvrdi Rusko ministarstvo odbrane. Ruska vojska je potvrdila vazdušni napad na ukrajinski grad Kremenčuk u ponedeljak, ali tvrdi da je ciljao zalihe zapadnog oružja. Detonacija je oštetila ozbiljni tržni centar koji ne funkcioniše, navodi se u izveštaju od utorka. Kijev je tvrdio da je Rusija napala tržni centar ubivši i ranivši mnoge civile. Da podsjetimo, generalni sekretar NATO alijanse Jens Stoltenberg uoči samita u Madridu izjavio je da će NATO povećati broj vojnika u visokoj pripravnosti sa oko 40.000 na više od 300.000 vojnika.